Predsjednik asocijacije mladih PDA Tuzlanskog kantona Nermin Arnautović rekao je da je ova akcija samo jedna u nizu mnogih koje imaju za cilj pomoć ugroženim kategorijama stanovništva. Željeli smo da zaista pomognemo ovim socijalno ugroženim Predočanima kroz ovu narodnu kuhinju i nadam se da će to doći do njih. Predsjednica regionalnog odbora Pokreta demokratske akcije Predo Razra Pašalić naglasila je da je izuzetno zadovoljstvo vidjeti radost korisnika javne kuhinje kojima je pomoć svakodnevno neophodna. Ovo su ovi omladinci, odnosno mladi ljudi, skupili novac, znači između sebe i svojih prijatelja i odlučili su da uz našu konsultaciju da donesu hranu za naše korisnike. Oni su ovdje svi radosni, znači danas uz ovaj obrok koji imaju svaki dan, znači topli obrok koji dobijaju ovi korisnici, oni su danas ponijeli i vrećicu sa namirnicama. U narodnoj kuhinji optimisti svakodnevno se pripremaju topli obroci za 200 korisnika, jer su potrebe socijalno ugroženih kategorija sve veće, u 2018. godini iz gradskog budžeta povećana su i sredstva za sufinansiranje udruženja koja obezbjeđuju usluge javne kuhinje sa 70.000 na 100.000 maraka.